Izmene zakona o planiranju i izgradnji doneli su novine koje se odnose pre svega na proceduru izdavanja građevinskih i drugih dozvola. Procedura koja je trajala nekada i više od godinu dana sada je skraćena i objedinjena. Od 1. marta lokalne samouprave su u obavezi da građevinsku dozvolu izdaju za 5 dana, odnosno sve neophodne za 28. U gradskoj upravi ističu da su spremni za primjenu novih propisa i da će na jednom šalteru moći da se dobije dozvola baš onako kako to predviđa novi zakon. Objedinjena procedura, da budem najbukvalnija, podrazumeva jedan šalter. Podrazumeva elektronsku razmenu podataka, nema više prijema stranaka, nema dopune dokumentacije, prosto pravilnicima, raznim pravilnicima je ceo postupak sveden na čekiranje od strane zaposlenih u objedinjenoj proceduri, ima ili nema određeni dokument. Opština se pripremila za tu svoju objedinjenu proceduru, to možete videti dole u holu na šalteru gde postoji šalter za odobrenja za građenje, kako se zove. Opština će biti obavezna da u roku od 5 dana od dana podnošenja zahteva za lokacijske uslove dostavi drugim imaocima javnih ovlašćenja, odnosno javnim preduzećima, da dostave uslove za dobijanje građevinske dozvole. Oni imaju ono što je tu novo, imaju rok od 15 dana za dostavljanje tih uslova i ako se u roku od 15 dana ne dostave uslovi, predviđena je prekršajna kazna. Ali ne, dakle, moramo podnositi nadležni organ, to je u ovom slučaju odelenje za urbanizam, protiv svih onih koji ne dostave uslove u roku od 15 dana, moraju podnositi prekršajnu prijavu. Tako da, ja kažem, opština se pripremila za primjenu ove objedinjene procedure i zakona o planiranju i uređenju prostora, obaveza javnih preduzeća koji također moraju primjenjivati ovaj zakon, da se pripreme da svoje uslove izdaju od roku od 15 dana kako je to precizirano ovim zakonom, u suprotnoj bit će podložni prekršajnoj odgovornosti. Šta je suština ovih objedinjene procedure? Dakle, celu proceduru vodi nadležan organ opštine od momenta dobijanja lokacijskih uslova, dobijanja građevinske dozvole, dobijanja upotrebne dozvole i kasnijeg uknjiženja u katastru objekta koji bude završen. Dakle, radi se o jednoj novoj proceduri koja će sigurno doprineti efikasnije i brže dobijanje građevinske dozvole. Ministarstvo građevine će pratiti i kontrolisati lokalne samouprave da li poštuju nove propise i kako ih primenjuju. Od 1. marta, odgovorno tvrdim, prvo, za izdavanje lokacijskih uslova, ako imate plan, vi ne treba ništa, vi treba da ga pročitate i da pribavite eventualno kapacitete. U slučaju kad imate plan, ti uslovi mogu da se izdaju za 5 dana. Ako u planu nema dovoljno elemenata, onda se ide u onaj postupak plus 15 dana da se pribave svi posebni uslovi. Od komunalnih kuća i svi drugi koji su potrebni prema toj klasi objekta. Znači, od 1. marta država, a kad kažem država, mislim opštine, do Republike, svi koji izdaju građevinske dozvole, moraće da se drže ovih rokova. U skladu sa izmjenama zakona, gradsko veće usvojilo odluku o doprinosu za uređivanje građevinskog zemljišta. Znate da je do sada bila odluka o naknadi za uređenje građevinskog zemljišta, sad je doprinos za građevinsko zemljište, ali nije samo razlika u terminu, ima nekoliko suštinskih razlika. Suštinska razlika je u tome da se više za proizvodni prostor neće plaćati nikakva naknada, odnosno doprinos. Takođe, ova odluka, mi smo odluku pravili tako da cena građevinskog zemljišta, cena ovog doprinosa koje se jednokratno plaća, bude otprilike na visini istog iznosa kakav je bio i do sada za naknadu. Moram da kažem da je to jedna četvrtina praktično onoga što zakon dopušta. Zakonom je predviđeno da koeficijent zone može biti najviše do 0,1%, opredelili smo da to bude 0,025. Znači, jednu četvrtinu će se doprinos plaćati u gradu Valjevu u odnosu na ono što je dozvoljeno ovom odlukom. Također, dozvoljava se da se taj doprinos sada plati na 36 rata, s tim
što će u tom slučaju normalno biti veća cena nego što je cena kada se to jednokratno plaća.